Uspostavljanje normalnih uslova za život, pozitivan ishod za više od 610.000 ljudi u Bosni i Hercegovini. EU program za oporavak od poplava. Katastrofalne poplave zahvatile su Bosnu i Hercegovinu u maju 2014. godine. EU program za oporavak od poplava počeo se provoditi već u avgustu iste godine. Obnova javnih institucija i usluga koje ne pružaju jedna je od pet komponenti EU programa vrijednog 43,52 miliona eura. To jutro bilo kao i svako jutro do tada. Kiša je padala, bilo je nekako sivo i ružno. Profesor su rekli da mi krenemo kući. Aleksandra Ilić, učenica je 4. razreda srednje saobraćajne i elektroškole u Doboju. U trospratnoj zgradi školskog centra danas su smještene 4 srednje škole. Ugostiteljska i trgovinska, tehnička, ekonomska te saobraćajna i elektroškola. 15. maja 2014. godine 2200 učenika nije ni slutilo šta će se desiti. Zatim mene mama nazvala i rekla da dođem odmah kući, jer polako ulazi voda u grad. Za 6 minuta već je grad bio pod vodom. 5000 kvadratnih metara školskog prostora u potpunosti je poplavljeno. Škola je bila potpuno potopljena, 2 škole potpuno bez radionica, sportska dvorana. Ukupna procijenjena šteta iznosila je 1 milijun konvertibilnih maraka. Obnova obrazovnih institucija bila je prioritet EU programa za oporavak od poplava. Sanacija Dobojskog školskog centra započela je u avgustu 2014. godine. Već narednog mjeseca, 22. septembra, škola je otvorila vrata svojim učenicima. Savršeno funkcionišemo zahvaljujući toj stvarno nevjerojatnoj pomoći koja se desila. Bilo je toliko svjetlih boja, izgledalo je ljepše, učionice su mnogo ljepše, sređene su. Tokom majskih poplava ozbiljno je oštećeni Dom zdravlja u Doboju, koji pruža usluge za 174.000 ljudi iz Doboja i 6 okolnih gradova. U 2 objekta ovog doma zdravlja nivo vode dosegao je 5 metara. Načinjena je šteta u iznosu od 3 miliona konvertibilnih maraka. Nakon povlačenja vode, zdravstveni radnici su bili primorani pružati usluge u improvizovanim objektima. Imali smo po 3-4 tima u jednoj velikoj prostoriji, ali to je bilo jedino što smo u tom momentu ljudima mogli pružiti. Na svu sreću, znači Dom zdravlja je ušao u europski program za oporavak od poplava i radovi na rekonstrukciji su krenuli u oktobru 2014. Trajali su oko godinu dana. Bez pomoći Evropske unije kompletan proces bi trajao mnogo duže i pitanje je da li bi bio ovako kvalitetno završen. Dom zdravlja u Doboju započeo je sa radom u obnovljenim prostorijama u oktobru 2015. godine. Tamo gdje čovjek može dobiti adekvatnu medicinsku pomoć, u stvari život. Cilj EU programa za oporavak od poplava je uspostavljanje normalnih uslova za život u opštinama koje su najviše bile zahvaćene poplavama 2014. godine, uključujući Doboj. Aktivnosti programa pozitivno utiču na živote više od 610.000 ljudi u Bosni i Hercegovini. EU program za oporavak od poplava financira Evropska unija, provode ga UNDP, UNICEF i IOM.